I šta sad? Sad ću te ubijem. Zašto? Zato što bi ti mene usuprotio. Zbog čega? Jer možda neću više da čuvam naše male tajne. Lepo nas je država sjebala. Sve što je tražila od nas. Ovo, ono, tamo, vamo. A go si major i go si pukovnik samo. Sistem